Zvoju bih, dalje je bliže. U nastavku o domaćim društveno-političkim temama, najprije o opoziciji u Republici Srpskoj. Od Saveza za pobjedu do Saveza za rastanak. Savez za promjene formiran u aprilu 2014. na prošlim opštim izborima bio je blizu preuzimanja vlasti. Dobar parlamentarni potencijal nije iskorišten, Savez se raspao, a da nije ni dovršio cilj. Smijeniti aktuelnu vlast. Ipak neke članice Saveza, poput NDP-a, ući će u vlast. Sada je pitanje hoće li opozicija u Narodnoj skupštini biti i koja će biti njena stvarna moć. Velike opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srpske neće biti. Lider NDP-a Dragan Čavić je još prošle godine ucjenjivao SDS i PDP da će napustiti Savez. Sada će oponenti vlasti biti samo dvije ozbiljne političke partije, SDS i PDP. One su to bile i u dosadašnjem periodu. Ništa se nije promijenilo, isti ljudi ostaju na čelu tih partija. Bojim se da će ostati i isti pristup u opozicionom djelovanju. Bilo bi dobro da sačuvaju jedinstvo i da ostanu opoziciona partija bez obzira na neke prelete. Dobro je što Partija demokratskog progresa ostaje stabilna. Pejanović dodaje da SDS kao stranka sa najvećim problemima, čiji predsjednik ne uvažava potpuno povjerenje članstva, decenijama pokušava izvršiti reforme, ali bezuspješno. Politički analitičar i novinar Željko Radić kaže da je juče napravljen prvi korak ka transformaciji, a za povratak među najjače stranke u Republici i državi potrebne su ozbiljne unutrašnje reforme. A ukoliko se na narednim unutarstranačkim izborima sljedeće godine to ne dogodi, onda ćemo imati ponovo neku opoziciju koja luta i nema pravog odgovora za političku utakmicu sa SNSD-om. A oni koji se plaše promjena, tvrdi Radić, ispašće na prvoj krivini. Ne bude li reformi i novih lica u SDS-u, teško će ikada imati stvarnu snagu. Bez opozicionih kapaciteta vlast će moći raditi šta hoće, bez ozbiljnih oponenata koji će ih upozoravati i isputavati. Jer bez jake opozicije nema ni dobre vlasti. To bi trebali znati oni koji ne znaju kada je vrijeme da se povuku.